Premijer Srbije Aleksandar Vučić podneće ostavku na mjesto šefa Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti zato što ga bezbjednostne službe nisu uvjerile da drže konce u svojim rukama, pišu Večernje novosti. Kako se navodi, on će o tom koraku narednih dana obavijestiti predsjednika Srbije i naveo je da je zapanjujuće to što mu bezbjednostne službe od momenta pronalaska oružja su ispričale pet različitih verzija tog slučaja. Ministar unutrašnjih poslova Srbije, Nebojša Stefanović, bez novih informacija o slučaju pronađenog oružja u Jajincima kako ne bi naškodio istrazi. Na pitanje da li je dobio odgovor od nadležnih službi iz Bosne i Hercegovine u vezi s pronađenim oružjem za koje je otkriveno da potiče iz BiH, Stefanović je ponovio da ne može ništa novo da kaže, da ne bi naštetio istrazi. Ja ništa novo da kažem vezano za ovaj slučaj, sve ono što sam već rekao, dakle, stoji. Nemam nijednu novu informaciju koju bih mogla da dobro, niti bilo šta novo što bi moglo da bude korisno za javnost, a da ne nađe i sve.